Pozdrav svima i dobrodošli u novi video na kanalu. Pošto nas trenutno trese transfer Groznica i dešava se puno toga, odlučio sam da napravim jedan video sa najbitnijim vestima trenutno, dogovorima koji su u toku, koji su završeni i situacijama koje su izuzetno zanimljive, pa ćemo tako u ovom videu da pogledamo situaciju Leve i Barse, transfer Tchouamenija, Pogba Juve, Jesus vjerovatno u Arsenalu i Frenkie napušta Barsu i pregovori između Liverpoola i Benfike su konačno završeni. Ako ovaj klip prođe dobro i ako ga dobro podržite, pravit ću redovno ovakvih par klipova nedeljno da vas obaveštavam o najnovijim fudbalskim vestima kada su u pitanju transferi. Također, kada pogledate ovaj video, ostavite mi komentar koji transfer je najbolji za sada i zbog čega. Pre nego što pređemo u sam video, obavezno skinite našu aplikaciju Telesport Srbija na telefonima i tako saznajte prvi sve sportske informacije i zapratite nas na društvenim mrežama. Linkovi su u opisu videa. A sada da se bacimo u sam video. Puno je toga tokom proteklih dana izrečeno na temu uništenog braka Leve i Bajerna. Išlo se čak do dotle da je prema nekim izvorima Leva rešio da se ne pojavi na početku priprema za iduću sezonu ukoliko ne dobije dozvolu da ide, da bi se potom i sam oglasio i u razgovor za Bild ispričao kako se osjeća, odnosno da ne odustaje od svoje ideje da pod svaku cenu promijeni sredinu tokom ovog prilaznog roka. Tako se je u neku ruku došlo do pad pozicije. Barcelona nema mogućnost da plati više od 32 miliona evra, dok Bayern, mada svestan da gubi bitku, na tu cifru ipak nema nameru da pristane. Pod pretpostavkom da je Bayern zainteresovan da riši problem u kom se našao, u susret je spreman da mu izađe Paris Saint-Germain, prosto Parižani imaju mogućnost da plate više od Barse, možda čak i do 45 miliona evra. Zainteresovani su da to učine, a i Leva je spreman da se odrekne svog sna, prelaska u Barcelonu, samo da izbegne povratak u Minhen. A onda, čak i da reše taj mali problemčić, kao plod logičnog razmišljanja, nameće se drugi, gde i kako uglaviti sve te napadače, Mesija, Neymara, Mbappea i Lewandowskog. Do pre par sati zvanično smo imali najveći transfer letnjeg prelaznog roka. Aurelien Tchouameni je novi fudbaler Real Madrida. Prema najavama svih relevantnih medija širom Evrope, Blankosić će na račun Monaka uplatiti 80 miliona plus još 20 miliona u bonusima. Od toga je 10 miliona u lako dosižnim dodacima, to je bonusima, dok je preostalih 10 miliona teže aktivirati. Real Madrid na zvaničnom sajtu objavio da je Tchouameni potpisao ugovor na 6 sezona i važiće do juna 2028. godine. Zvanična prezentacija Novog Kraljevića zakazana je za utorak u podne. Ceo posao izaći će najverovatnije oko 116 miliona evra zbog poreza od 19% koji Real Madrid kao kupac mora da plati, javlja radio Monte Carlo. Tchouameni stiže u pravom trenutku kako bi jednog dana sa svojim drugom iz reprezentacije Eduardom Camavingom nasledio Luku Modrića i Tonija Krosa, koji su već zašli u pozne igračke godine. Paul Pogba se u Juventus ponovo vraća kao slobodan igrač, ali daleko od toga da staru damu ovaj posao neće pa prenuda košta. Pouzdani italijanski dnevni Gazzetta dello Sport u današnjem izdanju javlja da će Juventus za povratak francuskog veziste morati da plati ukupno 80 miliona evra. Ta suma odnosi se na novac potreban da se pokrije njegova plata, bonus za potpis i provizija za menadžersku agenciju. Pogbina primanja iznosit će 10 miliona evra neto, od čega je plata između 7,5 miliona i 8, dok je ostatak u bonusima. Juventus je već obećao Pogbi da će biti centar novog projekta, kao i bogate bonuse za potpis koji se za sad drže u tajnosti. Gabriel Jesus je vrlo svestan da mora da ide iz Manchester City-a, pitanje samo gde će, jer iako je on voljan da karijeru nastavi u nekom klubu koji će se boriti za najznačajnije trofeje, nije sigurno da će se neko takvih javiti da plati obeštećenje koje iznosi tričavih 50 miliona evra, koliko građani traže za brazilskog napadača. Tu informaciju donosi madridska Marka, pošto je Jesus ponuđen i Realu. Kraljevski klub nije momentalno odbio ponudu, ali se još primišlja. Realov problem je to što ima već u timu Viniciusa, Rodriga i Jedera Milita, što će reći da nema mesta za novi igrač sa pasošima zemalja izvan Evropske unije. Srećom po Jesusa, tu su i druge opcije. Arsenal se posebno ističe, mada nema konkretne ponude. Tottenham je također u igri, a pominje se i Chelsea, mada tek stidljivo. Iz Nemačke zvala je i Borussia Dortmund. Vidjet ćemo uskoro. Čak ni posle hat-trika u dresu reprezentacije Senegala protiv Benina, kad je rekao da je njegova prethodna izjava pogrešno protumačena, malo je onih koji mu stvarno veruju. Šta više, prve reči izgovorene po okončanju sezone, kojima najavljuje transfer kako bi ispunio većansku želju naroda u otadžbini, koji mahom zahtjeva da napusti Anfield, razljutile su navijače crvenih i neke bivše igrače.
U Engleskoj Sadio Mane zaradio nešto oko 2,5 miliona evra, barem nudi 20 miliona bruto, što je tek za nijansu više od 10 miliona evra kad se odbiju porezi i doprinosi. 4 puta više nego na Anfieldu, ko da mu to zameri, plus šansa da osvaja titule jer velikan iz Minhena nema konkurenciju u Nemačkoj. Igra je tek počela, prema posljednjim informacijama Liverpool nije ni trepnuo pre nego što je odbio ponudu sa Allianz Arene vrednu 25 miliona evra. Zahtjeva cijelih 50 miliona evra. Barcelona se nada da bi transfer Frenkie de Jonga mogla da završi do 30. juna kako bi se u novu obračunalsku godinu ušlo mirne glave i bez problema sa financijskim fair playom, ali kako stvari trenutno stoje, teško je da će ovaj posao biti završen u tako kratkom roku. Kako javljaju dobro obavješteni katalonski mediji, pre svega Mundo Deportivo, razlog zašto Barcelona čeka bar 100 miliona evra za svog vezistu jeste veliki dug koji je ostao prema Ajaxu. Naime, De Jong je iz Amsterdama doveden za 75 miliona evra i 11 miliona evra u bonusima, a od ukupne sume holandskom velikanu nije isplaćeno još 35 do 40 miliona evra. De Jong je za sada i dalje maksimalno fokusiran na obaveze u Holandiji, ali je svesan da više nije u prvom planu kod Xavija, što znači da treba da planira budućnost na nekom drugom mestu. United je sada najbliži potpisu, ali ni na Old Traffordu nisu spremni da idu dalje od 80 miliona evra, što je bila prvobitna cijena, ali je ona kasnije korigovana. Pregovori Reca i Benfike oko Darwina Nuneza su ušli u završnu fazu, a i sam igrač vrši pritisak da se posao završi što pre. Kada su Reci pojačali ponudu na 80 plus 20, zahtjev je korigovao i Lisabonski klub. Lokalni je i rekord javlja da je ponuda u načelu prihvaćena, iako se Benfica nadla da će da izvuče koji milion više jer 20% od kapitalne dobiti obeštećenja ide i njegovom bivšem klubu Almeri. Nunez je eksplodirao u dresu Benfike otkako je letos došao iz španskog drugoligaša Almerije za 24 miliona evra. Postigao je 34 gola u svim takmičenjima, a posebno je impresionirao u dva meča Lige šampiona protiv Liverpoola. Iako su Reci lako eliminisali Benfiku, urugvajski napadač je na muke stavio defanzivnu liniju Reca i zatresao im mrežu u oba meča u osmini finala. Hvala svima na gledanju, ostavite mi vaš komentar o svim transferima i šta mislite o ovim vestima. Gdje će na kraju leva, da li su Real i Liverpool pretplatili ili možda čak i ukrali igrači ispod cene. A do sljedećeg videa, pozdrav!